Ovo je lista najvećih masovnih ubica na svetu. Izvor Blitz.rs. Zlostavljanje u detinjstvu, uzbuđenje i želje za sticanjem magičnih moći samo su neki od razloga i motiva koji su nagnali ove ljude na stravične zločine i doprineli da postanu najveće masovne ubice na svetu. Prvi od njih je Salson José das Gracas. Uhapšen u Rio de Janeiro 10. decembra 2014. priznao je ubistvo 42 osobe u protekloj deceniji i spada među zločince koji su odgovorni za najveći broj ubistava u Brazilu. On je priznao da je ubijao iz zadovoljstva i navale adrenalina. Ubijao je i po narudžbini za novac, a omiljene žrtve su mu bile belkinje koje je davio. Od 42 žrtve, 39 su bile žene. Pedro Rodrigues Filo, takođe Brazilac, tvrdi da je ubio više od 100 ljudi, a potvrđeno je 71 ubistvo. Osuđen je na 128 godina zatvora, ali je maksimalna zatvorska kazna u Brazilu 30 godina. Prvi put je ubio kada je imao 14 godina, a kasnije je ubio oca i pojeo parče njegovog srca. Aleksandar Pičuškin. Ovaj ubica iz Rusije nameravao je da ubije 64 osobe, zbir koji odgovara broju kvadrata na šahovskoj tabli. Zna se da je u periodu 1992. do 2006. ubio 48 osoba, a pretpostavlja se da je od njegove ruke stradalo čak 60 ljudi. Obično je napadao beskućnike muškog pola, koji je prvo opijao vodkom da bi im zatim čekićem razbio glavu. Opisujući svoje prvo ubistvo na suđenju 2007. godine, izjavio je da je bilo nezaboravno kao prva ljubav. Ubica šahovska tabla trenutno služi doživotnu robiju. Andrej Čikatilo, zločinac iz tadašnjeg Sovjetskog saveza, bio je poznati kao kasapis Rostva, crveni trbosek i trbosok iz Rostva. Između 1978. i 1990. godine seksualno je napadao, ubio i osakatio najmanje 52 žene i dece. Osuđen je na smrtnu kaznu 1992. godine, a pogubljen je 2 godine kasnije pucanjem iza vatrenog oružja. Anatolij Onoprijenko. Ovaj Ukrajinac upao je policiji u mrežu 1996. godine, nakon što je u periodu 1989. do 1996. ubio 52 osobe. Poznat je pod nadimcima Ukrajinska zver, Terminator i Građanin 0. Osuđen je na doživotnu robiju i preminuo je 2013. godine od slabosti srca. Gary Leon Ridgway, poznat kao ubica iz Green Rivera, osuđen je u Seattlu 2003. godine za ubistvo 48 ljudi. Jedan od najvećih serijskih ubica u Sjedinjenim Američkim Državama tvrdio je da je ubio 71 osobu, uglavnom prostitutke. Osuđen je na doživotnu robiju bez mogućnosti uslovnog oslobođenja. John Wayne Gacy. Nastupao je na dečijim proslavama i dobrotvornim priredbama u Čikagu kao Klovan Pogo. U isto vreme 1972. do 1978. ubio je najmanje 33 mladića. Policija je počela da ga prati pošto im je jednom prilikom rekao: znate, klovnovi uvek mogu nekažnjeno da počine ubistvo. Gacy je 1980. osuđen na smrtnu kaznu, a pogubljen je 1994. godine. Ted Bundy. Bundy između 1974. i 1978. godine ubio je više od 30 osoba širom Sjedinjenih Američkih Država, mada je prema nekim procenama odgovoran za ubistvo više od 100 ljudi. Žrtve je uglavnom prebijao i davio sve dok ne bi izdahnule. Osim toga, seksualno se iživljavao nad njima. Pre nego što je pogubljen na električnoj stolici 89. godine, Bundy je priznao da je nasilna pornografija doprinela da njegovo nasilje preraste u ponašanje suviše užasno da bi moglo da se opiše. Lucy Garvito iz Kolumbije.
Garavito, koji je kao dete i sam bio žrtva zlostavljanja, osuđen je za ubistvo više od 400 osoba, uglavnom dece. On je priznao da je za 5 godina ubio više od 140 dece, a uhapšen je 1999. godine pošto bi zadobio poverenje dečaka. Silovao ih je i ubijao. Osuđen je na 60 godina zatvora. Tiago Henrique Gomes de Rocha, službenik obezbeđenja u Brazilu, priznao je da je ubio 39 ljudi, uglavnom beskućnika, žene, transvestite i homoseksualaca. Žrtvi bi prišao na motorciklu, viknuo pljačka, a zatim pucao u nju, a da pritom ništa ne bi uzeo. Zaustavila ga je policija zbog lažnih registarskih tablica, a nakon pretresa stana u kome je živao sa majkom, pronađen je revolver kalibra 38, za koje se pretpostavlja da je oružje kojem je počinjen zločin. Ahmed Surđi, ovaj čovjek iz Indonezije, verovao je da će mu ubistva doneti magične moći. Uzgajivač stoke priznao je da je zadavio najmanje 42 žene i devojčice, mada se pretpostavlja da je žrtva bilo daleko više, između 70 i 80. Osuđen je 98. godine, a streljan 2008. Yang Singhai, ovaj Kinez je poznat kao monstrum ubica. Od 2000 do 2003. ubio je 67 ljudi i silovao 24 žene. Ubijao je cele porodice, koristeći oružje kao što su čekić i satara. Pogubljen je streljanjem 2004. godine. Moses Sithole, ubica iz Južne Afrike, osuđen je za 38 ubistava, koje je počinio od 94. do 95. godine, mada je žrtava verovatno bilo više. Osuđen je na 50 godina za svako ubistvo i trenutno služi kaznu od 2410 godina. Namamljivao je nezaposlene žene, obećavajući im posao, a zatim ih silovao, mučio i ubijao. Hvala što nas pratite, a da li ste vi čuli za neke od ovih ubica? Prijavite se na kanal, lajkujte i šerujte. Ja sam Nenad, do sljedećeg videa, srdečan pozdrav.